أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Sallallahu alaihi wasallam. Jedna od njih je Ghalib bin Abdullah Laiti i put prema Fedeku. Hazreti Bešir bin Saad sa 30 ashaba krenuo je prema Benu Muda u Šabanu 7. poslije Hidžre. Benu Murra su ubili sve ashabe koji su bili uz Hazreti Bešir bin Sada. Ovo sam već spomenuo. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem saznao o ubistvu svih onih koji su otišli sa Hazreti Bešir bin Saad, pripremio je Hazreti Zejda bin Avama i rekao: idi dok ne dođeš do mjesta gdje su ashabi koji su išli sa Hazreti Bešir bin Saadom ubijeni. Ako ti Allah podari pobjedu, nemoj nikoga od njih sačuvati. To jeste, nemoj sačuvati ni jednog neprijatelja koji su pobili ove muslimane. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je spremio 200 ashaba da idu uz njega i svezao je zastavu. Kad je Hazreti Zeid došao do neprijatelja, poslao je izviđače i Hazreti Urba i još desetoricu prema neprijateljima. Vidjeli su neprijatelja i vratili se kod Hazreti Galiba. Hazreti Galib se približio neprijateljima i iznenada ih je napao. Hazreti Galib je uzviknuo: Allah je najveći. Rekao je: ja vam savjetujem da se bojite Allaha koji je jedan i nema Boga. U stvari, ovo je rekao svojim vojnicima, a ne neprijateljima. Savjetujem vas da se bojite Allaha koji je jedan i nema drugog Boga. Slušajte me i nemojte biti neposlušni prema meni, nemojte da se protivite mojim uputama, jer onaj koji je neposlušan, njihovo mišljenje je beskorisno. U drugom hadisu ove riječi su sljedeće: nemojte mi se protiviti, jer časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: kogod sluša mog vođu, sluša i mene. A kogod je neposlušan prema njemu, neposlušan je prema meni. Onda ako mi budete neposlušni, bit ćete neposlušni časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Poslije ovoga je uspostavio vezu bratstva između drugih i rekao je: ti si sa tom i ti si sa tom osobom, a ti si sa tom osobom. Nijedan od vas se ne treba da odmiče od svog brata. Ne bi trebali da budete, kad vas upitam gdje vam je vaš brat ili vojnik do vas, da kažete ne znamo. Onda je rekao: kad uzviknem Allah je najveći, i vi to uzviknite. Kada je borba počela, muslimani su okružili neprijatelja. Hazreti Galib je uzviknuo: Allah je najveći, i vojnici su uzviknuli i izvadili svoje mačeve. Neprijatelji su također uzvratili. Borba je trajala neko vrijeme i muslimani su ih brzo pobjedili. Muslimani su uzvratili: amit, amit, smrt, smrt.
Muslimani su doveli deve i koze kao ratni plijen. Svaka osoba je dobila 10 deva ili 10 koza, što je bilo jednako jednoj devi. Šuđa bin Vaheb ekspedicija koje su bili poslani prema moru, Rabiul Evelu u 8. posle hidžre, pod liderstvom Šuđa bin Vahab. 5 noći su putovali od Medine između Mekke i Busre. Hazreti Vahab bin Rabija je bio njegov otac. Hazreti Šuđa je bio među prvacima koji su primili islam. U 6. godini poslanstva pridružio se drugoj grupi migranata u Abesiniju prema uputima časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Prema nekim vijestima koje su se bile proširile da su Mekanlije primili islam, Hazreti Šuđa se vratio u Meku. Poslije kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dozvolio da se sele u Medinu, on se preselio sa svojim bratom Ukba bin Vahab u Medinu. Učestvovao u svim glavnim borbama uz časnog poslanika kao što je Bedar, Uhud, Hajber. Postao je šehid u bici Jamama, imao je malo više od 40 godina. Detalji su sljedeći. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dobio vijesti da Benu Havazin, koji su bili u morskom regionu, pomagali su neprijatelje islama i napadali bi pojedince iz plemena koji su bili u miru s muslimanima. Onda bi se krili po pustinji. U Rabiul Evelu 8. posle hidžre časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je postavio Hazreti Šadža glavnim sa grupom od 24 muđahida da zaustave Benu Havazin koji su bili poznati Benu Amir pleme. Oni bi putovali po noći i krili bi se u toku dana dok nisu jedno jutro stigli i napali ih iznenada. Znači napali su Benu Amir pleme. Hazreti Šuđa je rekao da oni ne gone one koji bježe. Oni su zarobili mnogo kamila i koza i vratili se u Medinu. I svaki od njih je dobio 15 kamila i ovo je trajalo 15 dana, ova ekspedicija. Ka'b bin Umeir, ekspedicija se desila u 8. Rabiul Evelu, 8. posle hidžre. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao Ka'b bin Umeir u mjesto u Siriji, 600.000 milja od Medine je udaljeno. Ili je 600 milja, izvinjavam se. 15 ashaba je krenula s njim. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dobio informacije da Benu Kuda skuplja armiju da napadnu muslimane. Kad je Hazreti Ka'b stigao, masovna armija ga je dočekala jer je njihov špijun ugledao Hazreti Ka'ba i informisao ih. Znači on je upozorio svoje ljude i oni su okupili veliku armiju. Hazreti Ka'b ih je pozvao u islam, oni su odbili i počeli da bacaju strijele na muslimane. Ashabi su se hrabro borili sve dok svi nisu postali šehidi. Jedan od ashaba koji je bio ranjen je ležao među mrtvima i poslije je pobjegao. Prema jednom hadisu spominje se da je to bio Hazreti Ka'b bin Umeir. Prenosi se da je to bila hladna noć, popeo se na konja i vratio se časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i informisao ga šta se je desilo. Ove vijesti su donijele veliku tugu časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je htio odmah poslati armiju, ali saznao je da su neprijatelji otišli iz tog mjesta i onda je to odgodio. Borba ta desila se u Džamadijul Ula u 8. posle hidžre. Mut'aj se nalazi na granici Sirije, oko 600 milja od Medine. Ova borba je poznata kao Džešul Umarat. Prije nego što je poslao armiju, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je postavio više od jednog
vođa. Zapisano je da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem postavio Hazreti Harisa bin Umeira kao izaslanika ili guvernera Burse. Nosio je pismo. On je nosio pismo i stigao je mjesto Muta. Šurahbil bin Amar Musari ga je sreo i pitao ga je da li on ide u Siriju. On mu je odgovorio. Šurahbil je pitao da li si ti izaslanik časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On je rekao da jeste. Šurahbil je naredio svojim ljudima da ga svežu i ubili su ga. Kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobio vijesti, bio mnogo tužan i pozvao je ashabe i obavijestio ih o ovom ubistvu Hazreti Harisa i šta se desilo, i zbog ovoga borba Muta se desila. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu piše u vezi ovoga: kad se časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem vratio s umre, dobio je izvještaj da Jevreji i nevjernici su nahuškali kršćane na granici Sirije i rezultat toga je bio oni su se spremali da napadnu Medinu. Zbog ovoga časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao 15 ashaba na izvidnicu i vidjeli su da se armija sakuplja umjesto da se vrate nazad, oni su propagirali vjeru i to su radili iz velike ljubavi prema islamu. Hrabro su ih pozvali u vjeru, kako god oni nisu bili oni u stvari su bili napunjeni mržnjom i spremni da napadnu naciju časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i nisu bili dotaknuti ovom porukom Allahove vjere i Allahovog jedinstva. Čim su ashabi počeli da govore o učenju islama, vojnici su sa svih strana počeli da se iskupljaju i ispaljuju strijele na njih. Kad su muslimani vidjeli da im se ne odgovara argumentima već strijelama, nisu bježali, već su se počeli boriti. Njih 15 protiv stotinama naoružanih. Svi su postali šehidi. Na današnjici takozvani muslimani tretiraju Ahmedi muslimane na isti način. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je želio da pošalje armiju koja će da kazni one koji su ovo učinili. Ovoj znači grupi muslimana, ali je dobio vijesti da su se neprijatelji razišli iz tog mjesta. U to vrijeme časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odgodio tu borbu i napisao je pismo vođi Gasan plemena koji je bio guverner Busre pod rimskom vladavinom i ili je možda napisao to pismo Cezaru. Ova pisma su vjerovatno sadržila tužbe u vezi ponašanja ovih plemena i da jedno pismo je dato ashabu, znači Harisu, Hazreti Harisu, koji je bio zaustavljen u mjestu Muta. On je tu sreo Serđil, vođu Gatan plemena, postavljenog od Cezara. Hazreti Muslim Maud je napisao Serđil i mislim da je ovo pismena greška. On se je zvao Šrahabil i on ga je pitao da li je on izaslanik časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pitao je Hazreti Harisa. I onda ga je poslije zavezao i izudarao do smrti. Iako historija ne spominje ove kontekste, ovaj kontekst nam govori da bi ovo mogao biti ista osoba koja je napala tih 15 ashaba i zbog toga što je pitao da li je on izaslanik časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, možemo zaključiti
da se je bojao da Cezar ne sazna od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem šta oni zaista rade i zbog toga je ubio izaslanika da ne bi izvještaj stigli do Cezara. Allah dželle nije dozvolio da se ovo sakrije. I vijesti u vezi ubistva Hazreti Harisa su stigle do časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On je onda, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, je poslao 3000 vojnika prema Siriji. Zeid bin Harisa je bio vođa njegovog koji je bio njegov oslobođeni rob. Detalje o ovome su sljedeći, to je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je postavio Hazreti Zeida bin Harisa kao komandanta i rekao ako on bude ubijen, onda Džafer bin Ebu Talib je sljedeći komandant, a ako Džafer pogine, onda Abdullah bin Ravaha je komandant, a ako Abdullah bin Ravaha pogine, onda koga god muslimani izaberu, taj će biti komandant. Jevrej koji se zvao Noman je bio tu, rekao je o Abul Kasim, tako su ga Jevreji se obraćali poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Ako si ti istiniti poslanik, svaka osoba koju si spomenuo bit će ubijena. Kad bi izraelski poslanici postavljali komandante i rekli ako ta osoba bude ubijena, to bi se i desilo. I kad bi naveli 100 ljudi, svi bi bili ubijeni, onda se okrenuo prema Hazreti Zeidu i rekao: Zeide, napiši testament ako je Muhammed istiniti poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, ti se zaista nećeš vratiti. Hazreti Zeid je rekao: ja svjedočim da je on zaista istiniti poslanik. Kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem postavljao komandante, Hazreti Džafer je rekao časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem: o Allahov poslaniče, neka su moji roditelji žrtvovani radi tebe. Nisam mislio da ćeš ti postaviti Zeida kao komandanta prije mene, jer je on bio iz poslanikove porodice. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: idi naprijed, ti ne znaš ko je iznad nekoga. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dao zastavu Zeidu radijallahu anhu i rekao je: kad dođe u mjesto gdje su ubili Harisa bin Umeir, da ih pozove u islam, ako prihvate, onda u redu, ako odbiju, tražite pomoć od Allaha i borite se. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se poselamio s njima i dao im savjet. Oni su zastali u mjestu 3 milje od Medine. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pratio armiju do Senijatul Veda. Prije nego što će krenuti, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem im je dao mnoge savjete. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: ja vam naređujem da usvojite bogobojaznost i da se ophodite lijepo prema braći muslimanima. Idite u Allahovo ime i borite se protiv onih koji ga ne priznaju. Ne varajte, ne izdajte, ne ubijajte djecu, žene ni starce. Ne režite hurme na stabla, niti bilo koja druga stabla. Ne rušite građevine. Kad sretnete idolopoklonike, pozovite ih. U tri stvari. Šta god prihvate od ovoga, ne dirajte ih. Pozovite da se dosele u grad muhadžira. Informišite ih da će imati ista prava i dužnosti kao muhadžiri. Ako odbiju, onda im recite da živi sa beduinima koji su muslimani i da će imati ista naređenja kao oni. Kako god, neće dobiti ratni plijen osim kad učestvuju u ratu uz muslimane. Ako i ovo odbiju, onda tražite džiziju. Ako prihvate, onda prihvatite od njih. Nemojte da im nanosite ikakvo zlo.
Ako i ovo odbiju, tražite Allahovu pomoć i borite se protiv njih. Ako pobijedite tvrđavu ili grad i oni traže zaštitu u ime Allaha i njegovog poslanika, nemojte to da im date. Radije dajte im mir u vaše ime ili ime vaših predaka. Jer ako prekršite vašu zakletvu ili vaših predaka, je manji prekršaj od kršenja zakletve u ime Allaha i njegovog poslanika. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu je spomenuo ovo na sljedeći način. On kaže, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naredio da Zeid bude komandant. Pa ako on bude ubijen, naredio je da Džafer bin Ebu Talib bude komandant, a ako i on bude ubijen, onda Abdullah bin Ravaha da preuzme da bude komandant. A ako i on bude ubijen, onda muslimani će izabrati komandanta. Tada je jedan jevrej bio prisutan. Kad je čuo ovo, rekao je: O Abul Kasim, ako si istinit, sva trojica će poginuti, jer Allah Đelešanuhu ispunjava šta poslanici kažu. Onda se okrenuo Zejdu i rekao: ako je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem istiniti, ti se nećeš vratiti živ. Hazreti Zejd je rekao: vratio se ja ili ne, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je zaista istiniti Allahov poslanik. Sljedećeg dana časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ispratio. Nikad prije tolika armija bez časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem nije bila poslata iz Medine. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ih je pratio i savjetovao. Ispratio ih je do mjesta na kojem je on ušao u Medinu kad je došao iz Mekke, i gdje su ljudi iz Medine pratili svoje i rastajali se na tom mjestu. I stajeći tu rekao je: naređujem vam da se bojite Allaha. Budite dobri jedan prema drugom. Idite u ime Allaha i borite se protiv Allahovog neprijatelja koji su u Siriji. Kad dođete u Siriju, naći ćete ljude koji sjede u mjestima za obožavanje i veličaju ime Božije. Nemojte ih na bilo koji način dirati i neprijateljske žene nemojte ubijati, ni djecu, ni slijepe, ni stare. Ne sjecite drveće, ne rušite građevine. Sa ovim uputama časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, poslije ovih uputa se časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem vratio, a armija je krenula prema Siriji. Na drugom mjestu Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu je naveo još detalja. Kad je spomenuo ove detalje koje sam naveo, dalje je spomenuo ovo je bilo određeno od Allaha Đelešanu da se ovo desi, onako kako je časni poslanik spomenuo u vezi komandanata. Prvo je Hazreti Zeid bio ubijen, onda Hazreti Džafer je također bio ubijen. U stvari predvodio je armiju i bio je ubijen. Onda Abdullah bin Ravaha je preuzeo i bio ubijen. Armija je bila sama. Tad je Hazreti Halid bin Velid preuzeo komandu
po nagovoru grupe muslimana. Uzeo je zastavu i Allah im je dao pobjedu i vratio je armiju nazad sačuvanu. Postoje drugi detalji koji ću da spomenem u budućnosti. Sad želim da spomenem jednog šehida i neke umrle i spomenem neke detalje o njima i klanjam im dženazu u odsustvu. Član džamata koji je prošle sedmice postao šehid u Karačiju, Lejk Ahmed Čima Saheb, on je sin od Chaudhry Ahmed Čima Saheb, ubijen je 18. aprila, zaista smo Allahovi i njemu se vraćamo. Inna lillahi ve inna ilaihi rađiun. Rulja ga je napala i ubili su ga. Imao je 47 godina. Na taj dan Rulja se sakupila ispred Ahmedija zgrade i počeli su da napadaju na Ahmedi muslimane. Bio je petak i Lejk Čima Saheb je poslat da izvidi šta se dešava. Njegov ubica je došao i prepoznao Čima Saheb i ubio ga je. Odvukli su ga podalje na jednu raskrsnicu, tu su ga udarali sa kamenjem i ciglama i ubili su ga na brutalan način. Kad je ispuštao zadnje uzdisaje, neki čovjek koji radi u prodavnici tu blizu prišao je da mu da vode, ali su ga nasilu zaustavili. Policija je stigla poslije 30 minuta ovog incidenta. Tad je njegovo tijelo prebačeno u bolnicu gdje su ga proglasili mrtvim. Ahmedijat je došao u njegovu porodicu preko pradjeda. Cijenjeni Chaudhry Ali Saheb koji je dao bejat u vrijeme Hazreti Halifatul Mesih I. radijallahu anhu. Preminuli nije bio puno školovan, ali je imao svoj biznis i on je opravljao automobile i motore. Njegov biznis se je proširio, bio je vrlo pošten i auta iz vlade su mu dovozili da ih opravlja. I radi ovoga imao je dosta poznanstva. Hvala Allahu, on je bio musi i uvijek je bio spreman da služi džamat. Redovno je klanjao tahadžud i 5 dnevnih namaza i vodio je i svoju djecu sa sobom da klanjaju namaze u džamatu. On bi također pitao svoje Ahmedi radnike i porodicu koji su radili kod njega u vezi namaza i da li su ih klanjali. Iako je bio mnogo zauzet, ostavljao bi posao radi namaza. Inače, ljudi koji su zauzeti zapostave namaze. Kako god, on to ne bi radio. Bio je vrlo prijateljski i uvijek je imao dobre veze sa svim i blizak je bio i imao je znači veliku poštovanje prema hilafetu. Uvijek bi slušao programe na MTA, posebno moje hudbe. Uvijek je bio spreman za sve i uvijek bi bio na sudu u vezi slučajeva zbog Ahmedijata. I prije 2 dana nego što je bio ubijen na sudu je svašta se naslušao i prijetili su mu. I već je prije toga dobivao prijetnje. Imao je veliku ljubav za časni Kur'an. Iako u mladosti nije znao dobro da uči, naučio je to kad je bio stariji i redovno bi čitao i slušao časni Kur'an. Također bi slušao časni Kur'an u svojoj radnji prije nego što je ubijen. Nekoga je pitao da nađe donaciju krvi za tu osobu, jer je ta osoba bila bolesna. On je rekao kad klanja džumu otići će sam i donirati svoju krv za njega. Kako god, Allah je imao drugi plan i Allah mu je dao status šehida. Imao je 2 supruge. Njegova prva supruga Merijem Lejk kaže: brinuo se za moje potrebe, odgajao je našu djecu na odličan način
i skrenuo nam pažnju na namaze. Njegova druga supruga kaže, živjeli smo kao, učinio je da njih dvije žive kao sestre. Iako nije imao veliko obrazovanje, njegovo znanje je bilo veliko. Često bi govorio o poslanicima, učio me u vezi mnogih stvari, a ona se zove Farah Lake. Moji roditelji me nisu podučili na način na koji je moj muž to radio u 2 godine našeg braka. Njegov brat kaže, moj brat je mnogo puta govorio u vezi šehidstva i govorio bi, jedino sretni postanu šehidi i dobiju ovaj blagoslov. I rekao bi, kad bi došlo vrijeme za to, primio bi metak u prsa. Dalje govori, nije važno kakva je opozicija, govorio bi svojoj braći, da klanjaju u džematu, jer to vrijeme je kada se sabor pokazuje. Njegov sin koji ima samo 12 godina kaže, moj otac mi je rekao da se nikada ne brinim i zbog toga nisam se ni brinuo kad je moj otac postao šehid. On kaže, ja sam hrabar isto kao moj otac i ja sam spreman primiti metak u moja prsa. Iza sebe ostavlja 2 supruge, 7 djece, sestru i brata. Njegova najstarija kćer ima 17 godina, a najmlađa ima 1,5 godinu. Rekao je suprugi da je sanjao da će dobiti još jedno dijete. Njegova druga supruga kaže da je uradila test i da Allah će im podariti još jedno dijete. Misionar iz tog mjesta kaže, preminuli je klanjao 5 dnevnih namaza u džematu u centru. Klanjao je tahadžud i 5 dnevnih namaza i mnogo dobra, kao brigu o siromasima, i ispunio je dužnost prema Allahu i njegovim stvorenjima, i to prema svojim, znači, najboljim mogućnostima. Ako bi ikad vidio siromašnu osobu, odmah bi im pomogao. Također, ako bi vidio da je nečije auto stao bi i pomogao bi i to. Tajno bi pomagao svima i uvijek je bio u nekim radnim obavezama u dobrom smislu. On je imao potpunu vjeru u Allaha dželešanhu i sve bi Allahu pripisivao svoj, znači, uspjeh. Znači, za njega nije važila opozicija i da ga spriječi da klanja svoje namaze u centru i to na vrijeme. Bio je blag. Ako bi neko ljutito razgovarao s njim, on ne bi ništa odgovarao, već bi napustio to društvo. Slično, lokalni predsjednik i finansijski sekretar kaže da mu je rekao da treba nešto da isplati, da su pogrešno sračunali, i on se nije bunio. Platio je 100.000 rupija i ovaj finansijski sekretar kaže, kad su mu rekli da su oni pogriješili i da je on iznad, znači, onoga što je trebao da plati, platio, on je tad rekao da on neće da uzme nazad nešto što je dao na Allahovom putu. Trebao je da se odseli iz zemlje sa svojom porodicom i, znači, sve je bilo spremno njegovom odlasku. Jedan dan prije nego što je bio ubijen, ko piše ovo, rekao mi je da trebaju da se odsele. I to da se odsele gdje će imati slobodu religije. On je želio da poduči svoju djecu da uče glasno ezan i tekbir i melodijski da to rade.
da Allah uzdigne njegov status ovog šehida, znači i da drži njegovu porodicu pod svojom zaštitom. Neka brzo dovede ove neprijatelje da odgovaraju. Također, iz sela Kasur je javljeno da je jedan mladi Ahmedi musliman ubijen. Nisam dobio detalje u vezi ovoga, da Allah učini da ovi progonitelji odgovaraju. Jedino što se može reći za njih je Allahume mazikum kulam mazikin vesahikum teshika. Druga dženaza je od Amtul Musaver Nuri sahiba. Ona je supruga doktora Masul Nuri sahib. Nedavno je preminula. Inna lillahi ve inna ilaihi rađiun. Svi smo Allahovi i njemu se vraćamo. Ona je unuka od Hazreti Mirza Ahmed Sih sahib i također unuka od Nawab Amtul Hafiz Begum sahiba i kćerka Mirza Daud Ahmed sahib. Bila je Musija, hvala Allahu, i ona je moja rodica sa očeve strane. Dr. Masuh Hasan sahib kaže, Hazreti Halifatul Mesih III je održao naše vjenčanje. Niti je halifa a ni njeni roditelji je nisu pitali u vezi ovoga. On kaže, halifa je pitao mog oca u vezi mene i da li trebam da se ženim. I kad je Halifatul Mesih III rekao njegovim roditeljima u vezi mene, u stvari njenim roditeljima u vezi mene, ovo njen suprug govori, rekli su da žele klanjati istihare nekoliko dana. Halifatul Mesih III je rekao, ja sam već klanjao istihare i nema potrebe i trebaju da se oni znači vjenčaju. I tako se i desilo. Hvala Allahu, naš brak je trajao 52 godine i bio je brak pun ljubavi, poslušnosti i prijateljstva. Bila je redovna u namazima, brinula se za siromašne, bila je gostoprimiva i imala je ogromno povjerenje u Allaha dželešanuhu. Ona je nekoliko godina proučavala časni Kur'an, često bi pitala pitanja učenike iz zajednice. Ona je također proučavala druge religije. Dr. Sahib kaže, mnogo je prouzrokovala mom akademskom napretku. Ako bi ikad trebali putovati i mene bi pozvali u bolnicu na dužnost zbog posla, ona bi također ostajala, ne bi putovala. Bila je bolesna zadnjih 2-3 godine, ali sve to je podnijela sa velikim saburom. Njen sin, dr. Halid Nuri, koji je u Americi, također ide u Fazl Umar bolnicu povremeno da služi. Kaže, moja majka je bila iskrena sluga zajednice, imala je veliku ljubav, poslušnost prema hilafetu. Nikada se nije prepuštala besposlenicama kao tračanju i tako dalje. Čitala je Kur'an s prevodom i punim razumijevanjem. Također je proučavala knjige obećanog Mesija alejhi selama, čitala bi Taskara sa velikom pozornošću i uvijek bi imala uza sebe tu knjigu. Također je skupljala historijske stvari i ona bi također razgovarala o tome sa ljudima iz muzeja i istraživala. Ja sam razvio ljubav prema ovome. U Rabvi bismo kopali i istraživali posebno oko rijeka. Kad bi dolazila ovdje, razgovarali bi o tome. Njen sin kaže,
Uvijek bi pomagala one koji nisu imali financijski za njihove svadbe. Pazila bi na djecu svojih radnika, podučavala bi djevojčice časnom Kur'anu i pazila za njih. I uvijek bi se smijala kad bi se sastajala sa drugima. Njena kćerka Mubarka kaže: moja majka je volila da čita knjige obećanog Mesija alejhi selama, također knjige u vezi kršćanstva, hinduizma. Čitala je mnogo i imala je mnogo znanja. Veliko poštovanje je imala prema vakfe zindagi, oni koji su dali život u službi džamata. Uvijek je podržavala mog oca. Poslije penzionisanja njen muž je dao svoj život u službi džamata i ona mu se pridružila, iako je mogao da ima više plaćeni posao. Ona kaže: rodbina mog oca koji nisu Ahmedi su došli kad je ona preminula i rekli su da je ona držala porodicu na okupu. Imala je lijepu vezu sa svima. Savjetovala me je da nigdje ne govorim o mojim kućnim problemima i da uvijek pišem halifi vremena i da se potrudim da ne radim sve i da se potrudim u stvari da izvršavam sve što mi halifa kaže. I također me je savjetovala da ne gubim vrijeme svađajući se. Dželal Ahmed Khan, vozač za Tahir Heart Institut, on kaže: bila je vrlo pobožna, blaga i brinula se o siromašnima. U toku putovanja brinula se i o nama. Uvijek bi pustala CD časnog Kur'ana i prijevod dok bi putovali. Brinula se za moju suprugu i djecu. Kad bi išli u velike gradove, prodavači su joj govorili da je nisu dugo vidjeli. Ona bi im rekla da se preselila u Rabvu gdje njen muž radi i to je govorila bez ikakvog straha. Mi bi se nekada zabrinuli da joj Allah dželešanuhu podari oprost i milost. Hasan Sanogo Ebu Bekr Sahib, lokalni misionar iz Burkina Faso, je sljedeća dženaza. Preminuo je nedavno u 63. godini. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Zaista smo Allahovi, njemu se vraćamo. U toku Ramazana držao je ders na džula jeziku, to je lokalni jezik, i bili su prenošeni na radio Ahmedija. Dan prije nego što je preminuo 22. marta održao je predavanje. Prvo se školovao u jednom gradu, Burkina Faso, pa je onda u drugom gradu se preselio da se doškoluje, pa onda poslije toga odlazi u Al-Azhar, univerzitet u Egiptu. Tu je magistrirao arapski sa visokim ocjenama. Poslije toga se naselio u Ivory Coast gdje je otvorio seminar kao medresu i imao je dosta studenata. Iako nije bio Ahmedi tada, bio je mnogo poznat po svojim govorima. Kad su Ahmedi i misionari počeli da rade širenje, Ahmedijata u tom regionu, oponenti su izabrali Ebu Bekra da im se suprotstavi. On je bio vrlo ponosan na svoj način govora. Jednom je rekao da u toku te debate obukao je neki ogrtač i nadao se kad pobjedi Ahmedi u debati dobit će veliku čast u tom dijelu. Kako god, Allah mu je podario prelijepe morale i shvatio je da istina je uz Ahmedijat. Koji su imali jasne dokaze, dali su mu knjigu i imao je debatu sa Abdurrahman Kanati Sahib, misionarom. Allah ga je uputio i brzo je 1986. godine dao bejat. Tad je imao 24 ili 25 godina. Poslije Ahmedijata napustio je tu medresu i njegovo prijašnje poznanstvo. I tada u Ivory Coastu su imali kurs za Ahmedi i on je to završio i dao život u službi džamata. Postao je jedan od najboljih misionara
i posebno je bio dobar u govorima. Na maternom jeziku Đula, način na koji je govorio, svi su ga slušali pozorno. 1990. kad je Idris Sahib bio postavljen u Burkina Faso, također je pomogao da Ebu Bekr Sahib bude tu prebačen, znači da služi u Burkina Faso. I on se preselio iz Ivory Coasta. Tu je aktivno radio tablik, imao je mnogo uspjeha i uspostavio mnoge džematske centre u tom regionu. 1999. je poslat da služi u Dori, gdje su članovi džemata bili ubijeni. Arapski se tu mnogo upotrebljuje, u tom lokalni ljudi nekada bi impresionirali koriste arapski. Ebu Bekr Sahib je imao uspješne debate i mnogo je znači radio tablika tu i neahmedi su počeli izbjegavati debate s njim. Bio je poznat kao veliki učenjak i šejh i tu je uspostavio mnoge također džematske centre. 1991. se upoznao sa Ibrahim Badiga Sahib, koji je bio šehid u Mehdiabadu, i njegovi prijatelji koji su brzo prihvatili Ahmedijat, a poslije su postali sjajne zvijezde kroz njihovu smrt 2023. godine u Burkina Faso. 2002. prvi Ahmedija radio se otvorio, gdje je Ebu Bekr Sahib bio glavni govornik. Njegova želja za širenjem vjere je dostigla milijone, a hiljadama su primili Ahmedijat preko njega. On je služio u nacionalnoj amili mnogo godina i kad je preminuo bio je sekretar za Rištanata. 2012. je postavljen u Maliju i dao je veliku službu. 2019. neka omladina je prouzrokovala nemir u tom jednom mjestu Amila. Ja sam ga poslao tamo, tu je bio lokalni predsjednik te zajednice. Kroz svoju hrabrost, mudrost, rad, molitve uspio je to završiti i svi su ponovo dali, znači bejat. Iza sebe ostavlja majku, suprugu, 3 djece i unučad. Njegova supruga Ajša kaže, bio je uvijek spreman da služi islam, iako je imao zdravstvenih problema, džematske dužnosti i putovanja za znači širenje vjere su mu bili prioritet. Nekad bi mu govorila da se odmara zbog zdravlja. Rekao bi mi, ja sam dao život u službu džemata i do zadnjeg uzdisaja ću da služim. Od dana kad smo se uzeli, nikada nisam vidjela da je propustio tahadžud, ni radi bolesti. Kad bi mu neko nešto za džemat upitao da uradi, to bi uradio odmah, iako ne bi bilo dobro ni za njegovo zdravlje. Ponašao se prema svim ljubazno i njegovo ponašanje je bilo reflekcija velike ljubavi prema časnom Kur'anu i prema časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Ovo je primjer onih koji daju život u službi džemata i misionarima. I naši misionari ovo trebaju da imaju u vidu, ovaj primjer. Da nam Allah podari osobe poput njega. Idris Sahib, prijašnji emir iz Burkina Faso, kaže, on je radio neumorno tablik, uvijek bi imao osmijeh i učevne argumente. Lokalni misionar Darabul Hasan kaže, Ebu Bekr Sahib je bio iskreni sluga časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jednom dok je slušao objašnjenje 38. ajeta Al-Ashab sure, neki neahmedi učenjak Ebu Bekr Sahib je počeo da plače. Bio je pun tuge da sluša šta ti pripisuju časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, neke komentare. Najbolji čovjek
je bio časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a takvi ljudi govore ružne komentare u vezi njega. I ti komentari se ne smatraju bogohuljenjem, ali kad Ahmed i muslimani mu daju čast i to se smatra bogohuljenjem ako spomenu njegovo ime. Turab sahib kaže u toku njihovih putovanja on je uvijek klanjao tahadžud i bio je predan halifatu. Branio je sistem džamata bez straha. Ako se iko usprotivio i govorio protiv zajednice, on je dolazio u odbranu kao jedan otvoreni mač. Nikada nije imao mržnju prema nikome. Da mu Allah dželešanuhu uzdigne njegov status i pomogne njegovom potomstvu da nastave njegovu legiju dobrih dijela i da im Allah podari कभी किसी से बोझ और कीना नहीं रखते थे। अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद फरमाए, इनकी औलाद को भी इनकी नेकियों की जारी रखने की तौफीक अता फरमाए, इनकी दुआओं को वारिस बनाए। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر